U Pekingu je počelo zasedanje Svekineskog narodnog kongresa. Specijalno za naš jutarnji program izveštaj su pripremile naše kolege iz Kineskog međunarodnog radija u Pekingu. Četvrto zasedanje Kineskog narodnog političkog konsultativnog saveta 13. saziva i četvrto zasedanje Svekineskog narodnog kongresa 13. saziva, koja su u Kini poznata i kao dva zasedanja, počinju ove godine 4. odnosno i 5. marta u Pekingu. Ove godine se počinje i sa sprovodjenjem 14. petogodišnjeg programa, ali i početak na novom putu ka svestranoj izgradnji socijalističke moderne Kine. Te činjenice daju poseban značaj i onako vrlo važnim ovogodišnjima dvama zasedanjima. Podsjetimo, zasedanja u Pekingu su prošle godine zbog epidemije COVID-19 odložena za maj. Ove godine njihovo održavanje u predviđenom roku na početku marta pre svega šalje pozitivan signal kako Kini na domaćem planu, tako i celom svetu, da je epidemija u Kini pod kontrolom i da se život vratio u normalu. Tokom dva zasedanja zacrtat će se plan kako će se kretati ekonomski i društveni razvoj u Kini u sljedećoj fazi. Ovi najvažniji politički događaji u Kini nesumnjivo postaju sve važniji i svetu. S obzirom na činjenicu da Kina igra u međunarodnim poslovima sve veću ulogu. A zasedanja su upravo prozor kroz koji se svet bolje upoznaje sa razvojem Kine. Prema reakcijama raznih svetskih medija možemo vidjeti da svet zaista posvećuje veliku pažnju tim važnim političkim događajima u Kini. Osim 14. petogodišnjeg programa koji smo pomenuli, visoko kvalitetan razvoj, put ka ugljeničnoj neutralnosti u Kini su također teme koje mnoge zemlje zanimaju. Naravno, tu je i snažan oporavak kineske ekonomije od posljedica epidemije, što se odnosi i na neke konkretne korake. Naime, Kina po efikasnosti kontrole epidemije nivou obnavljanja proizvodnje prednjači u svetu. Kako će Kina razvijati saradnju sa drugim zemljama u borbi protiv epidemije, kako u vidu vakcina, tako i u deljenju iskustava? Osim borbe protiv epidemije, mnoge zemlje u svijetu pridaju i veliki značaj ekonomskog saradnja s Kinom. Kina je prošle godine među svim glavnim ekonomijama jedina koja je ostvarila pozitivan rast. Hoću još nešto važno da pomenem. Summit lidera Kine i zemalje centralne i istočne Evrope održan pre pola mjeseca u oči kineske lunarne godine. Na summitu su kreirani putevi budućeg razvoja saradnje Kine i zemalja pomenutog mehanizma. Verujem da će se zemlje centralne i istočne Evrope kroz dva zasedanja bolje upoznati sa tokovima ekonomskog razvoja Kine u narednom periodu. Ostanite uz naš jutarnji program, uskoro govorimo o iznosu.